Šef policije Brčko distrikta Goran Pisić i ministar unutrašnjih poslova Federacije Bosne i Hercegovine Aljoša Čampara složili su se u izjavama nakon potpisivanja sporazuma da je u pitanju veoma značajna aktivnost koja se izuzetno lijepo uklapa uz sutrašnji praznik policijske agencije u Brčkom, godišnjicu formiranja policije Brčko distrikta. Sporazum će, kako je rečeno, uzajamnim nadopunjavanjem u korištenju kapaciteta pospješiti rad dviju policijskih agencija. Mi jesmo mala policijska agencija, znači koja nema logistiku i podršku kakvu ima federalna uprava policije. Znači preskakanje određenih birokratskih stvari u operativnom dijelu, znači prilikom istraga određenih formiranja istražnih timova, zatim određene obuke, stručna usavršavanja. Šef policije distrikta je izjavio ovim povodom da potpisivanje sporazuma ne znači da policijske agencije u Bosni i Hercegovini nemaju potrebnu međusobnu saradnju, ali se na ovaj način omogućuje i u operativnom smislu pojednostavljivanje korištenja kapaciteta i iskustava federalne policije koje policija distrikta nema. Mi imamo, da kažem, saradnju sa federalnom upravom policije Bosne i Hercegovine, isto kao i sa kantonalnim, da kažem, ministarstvima, ali u tim nekim određenim segmentima gdje bi trebali da kupimo iskustvo, da kupimo neko znanje koje federalna uprava policije ima, znači ovaj sporazum će nama olakšati taj put, odnosno omogućiti, da kažem, da budemo operativniji i efikasniji. Ministar federalnog MUP-a Aljoša Čampara je rekao da sporazum omogućava preskakanje određenih birokratskih barijera u operativnom dijelu prilikom istraga, recimo, odnosno formiranja istražnih timova u određenim situacijama. Upravljanju zajedničkih timova na rješavanju određenih krivičnih dijela, tako da imamo svi istu apsolutno ulogu. Policija na nivou cijele Bosne i Hercegovine radi sličan ili isti posao, ali radi našeg ustavno-pravnog uređenja, odnosno unutrašnjeg uređenja u Bosni i Hercegovini, ne dirajući ni u čije nadležnosti, mi smo jednostavno željeli i htjeli na ovaj način, kroz ove sporazume, da još ojačamo tu saradnju između policijskih agencija. Sporazum je samo nužna formalna platforma koja tek treba da omogući realizaciju praktičnih aktivnosti koje pospješuju kvalitet u radu policijskih agencija, istakao je Čampara. Ja se iskreno nadam da ćemo u narednom periodu imati što bolju i tješniju saradnju i sa policijom Brčkog distrikta, kao i sa svim drugim agencijama na nivou Bosne i Hercegovine, a sve u cilju zaštite građana i imovine građana na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine. Na ceremoniji potpisivanja, koju je prisustvovao i direktor Federalne uprave policije Dragan Lukač, rečeno je da su ovakvi sporazumi već potpisani između policije Brčko distrikta i MUP-a Republike Srpske, te Federalne uprave policije i policije Republike Srpske.